Srpska javnost već nekoliko dana ne može da se smiri zbog izjave muftije sandžačkog Muamera Efendije Zukorlića o Emiru Kusturici, Mehmedu Meši Selimoviću i Rasimu Ljajiću. Naime, u Beču je održana promocija enciklopedije sandžačko-bošničke književnosti na kojoj se muftija, govoreći o intelektualnim sposobnostima Bošnjaka, osvrnuo na pojedine Bošnjake kojima su kroz historiju više dobra vidjeli ranije Osmanska imperija, a danas država Srbija. Muftija se u svom govoru osvrnuo na zastupljenost Bošnjaka u tadašnjem Osmanskom carstvu, govoreći da kada god je trebao mozak imperije, uzimani su Bošnjaci. Mi imamo sljedeći rezultat. Da je od 32 velika vezira, 23 sa Balkana. Dakle, 2/3 je sa Balkana. A od toga, od ti 23 više od pola, 13 su Bošnjaci. Dakle, pa vidite kakav je to potencijal. E znači, kada je trebalo pametne, hajmo kod Bošnjaka. Tokom razgovora muftija se osvrnuo i na Mehmeda Mešu Selimovića, govoreći da ga Srbi smatraju svojim najvećim piscem. Poslije Osmanlija i druge nacije su se jako koristile o bošnjačkim mozgovima. Pa vi uzmite sada, srpski narod vam ne bi vratio Mešu Selimovića za ne znam ti kakve pare. Evo, sve ti priča, džaba što je Meša, a Meša je Mehmed, a Mehmed je od Muhameda. Dakle, Mehmed je turska verzija Muhameda. I sad, Meša Selimović je zapravo Muhamed, odnosno Mehmed Selimović. I zamislite, Srbi smatraju da je Meša, i piše zvanično, da je to srpski pisac. Znači, Muhamed, Mehmed, Meša Selimović je srpski pisac. Ne daju ga oni objašnjavaj ti i ime i prezime, ali oni ga ne daju. Naravno, ja ih dobro razumijem, jer svako voli da ima ono što vrijedi. Ali nesporno je Meša Selimović genijalac koga Srbi prisvajaju. Srpski narod i srpska kultura da mogu bez Meše Selimovića. Oni ga uopće ne bi svojatali, nego makni Mešu Selimovića, tamo je rupa velika. I onda ga zato oni ne daju. Emir ili Nemanja, kako god, porijeklo mu je bošnjačko. To je bošnjački mozak bez koga savremena srpska kultura i umjetnost ne mogu, naglašava muftija. Vi imate ovoga Emira Kusturića. Ja znam da vam se ježi kosa na glavi kad se on pomene. Ali isto tako, da su Srbi mogli bez Emira Kusturice, ne bi ga na ovaj način prihvatili, na ovaj način isforsirali, na ovaj način plasirali. Šta to zapravo znači? To znači da srpska kultura i nacija ne može bez bošnjačkih mozgova. Sa aspekta njegovog kreativnog, kreacijskog kapaciteta, on je trenutno jedan od, to je bošnjački mozak, kojega Srbi tretiraju svojim genijalcem. I to je tačno. Može se to vama sviđati, ne sviđati, šta on radi u Višegradu, šta radi na onoj Mokroj Gori i tako dalje, šta priča, je li on Emir ili Nemanja, sve je to druga priča, ali je to bošnjački mozak, bez koga savremena srpska kultura i savremena srpska kultura i umjetnost ne mogu. Muftija u svom govoru nije zaobišao ni Rasima Ljajića, ističući da je političar u Srbiji koji se najviše održao na političkoj sceni, kao ni Muhameda Jusuf Spahića, kao bošnjačkog mozga koga koriste u srpske svrhe. Ko je ime broj jedan u Beogradu u politici? Rasim Ljajić. Jedini ko je održao 15 godina. Svi drugi su kraće bili. Ali pazite, maknite sada šta mi mislimo o njemu. Ali ja vam govorim da su to sve bošnjački mozgovi koji se koriste u srpske svrhe. Ko je trenutno dominantan u teologiji u Beogradu? Pa Muhamed Jusuf Spahić. Pa ne, ozbiljno, on je glasniji od svih arhijereja i onih vladika i on više promovira pravoslavlje, no svi oni zajedno. I veoma pametno to radi, jer vi ste vidjeli da je on, kako on tu, kako on o islamu priča pravoslavnim jezikom.
I on ne kaže Allah Đelešanu, kaže Gospod Bog. Sve je preveo. I odete na hutbu u Bajrakli džamiju, on priča onim crkvenim naglaskom. To bolje promovira pravoslavlje nego bilo koji vladika. Vjerujte. Na toj javnoj sceni u Beogradu su sve naši skoro najuspješniji, završava muftija. Na toj javnoj sceni u Beogradu su sve naši. Najuspješniji. Skoro najuspješniji. Skoro u svemu. Znači, prvo ime kulture je Emir Kusturic. Skoro čitam u jednim novinama, kaže, proglašena tri najbeograđanina. Neki časopis proglasio tri najbeograđanina. I sad mene baš zanima ko su najbeograđani. Emir Kusturica, Goran Bregović i Zdravko Čolić. Sve Sarajlije. Znači, tri najbeograđanina, svi trojica Sarajlije. Iako srpskoj javnosti ne prija ovakva vrsta retorike, historijske činjenice jasno su pokazatelj da srpska scena ne može bez bošnjačkih mozgova.